Republika Srbija je članica Međunarodne inicijative Partnerstvo za otvorenu upravu. Partnerstvo za otvorenu upravu je 2016. godine odlučilo da proširi svoje aktivnosti na lokalni nivo vlasti. Jedan od glavnih razloga za širenje partnerstva na lokalni nivo jeste činjenica da se najveći dio vladinih odluka sprovodi na lokalnom nivou. Osim toga, javna uprava i administracija je najbliža građanima i građankama na lokalnom nivou vlasti. Jedan od pet gradova u Srbiji je i Novi Pazar. U galeriji Multimedijalnog centra Novi Pazar predstavljene su obaveze u okviru lokalnog akcionog plana. Mislim da je napisan dosta kvalitetan tekst nacrta sa nekih tri mera. Ja obično mislim da i ne treba da bude nešto previše, jer bitno je da bolje da imamo par mera koje su inovativne i transformativne nego da imamo spisak od 20 mera koje su planovi koji već planira da koji planovi koji već se planiraju na lokalnom nivou. Obaveze koje će poboljšati rad jesu aplikacija Moj Novi Pazar, objavljivanje setova podataka kao Open Date, kao i Građanska akademija. Mi smo sada u fazi kada smo organizovali javne konsultacije. Sam princip učešća građana je nešto što se poklapa sa principom partnerstva za otvorenu upravu. Smatramo da će nam ovaj lokalni akcioni plan biti dobar putokaz kako da poboljšamo rad lokalne samouprave. Predvideli smo tri obaveze koje će, čini mi se, na različite načine poboljšati naš rad. Trudili smo se da poziv za učešće građana bude sveobuhvatan i da pozovemo što više građana. Također imaju rok do 12. jula da daju svoje komentare, ali i nakon ovoga će rad na sprovođenju ovih obaveza biti javan, tako da građani se mogu od septembra, kad očekujemo da plan bude usvojen, da se građani mogu i tad priključiti zato što će upravo njihovo učešće i sugestije biti najznačajnije da obaveze budu ostvarene kako je potrebno. Komentari i predlozi se mogu poslati do četvrtka 11. jula popunjavanjem obrasca. Prikupljeni komentari biće uključeni u izvještaj o praćenju sprovođenja akcionog plana partnerstva za otvorenu upravu 2018. do 2020. godine, koji pripremaju građanske inicijative, vodeća organizacija u konzorcijumu OCD, koju čine Transparentno Srbija, AOM, BIRN, Medija i Reform, Centar Niš, Edukacioni centar Leskovac i Narodni parlament Leskovac.